Od 15. juna u Plužinama počinje manifestacija Pivska priča koju organizuju opština Plužine i Park prirode Piva. I ove godine posjetioci će uživati u programu jer ih očekuje bogata i raznovrsna muzičko-zabavna ponuda, rekao je predsednik opštine Slobodan Delić. Prošle godine smo postavili jedan nivo, tako da smo ove godine morali da ga ispoštujemo, ali da budemo bolji. Publika će sigurno presuditi i prosuditi o tome. Pivsku priču ove godine otvara Goca Tržan i Sara Jo. Tada se dešava i plesni kamp u Plužinama, plesni klub Flash u Plužinama ima svoju sekciju i taj dan će, u stvari taj vikend će organizovati sa učiteljima, odnosno trenerima iz Evrope, eminentnim u toj sferi, u tom sportu, organizovat će obuku za djecu i onda kruna te manifestacije plesnog kampa bit će, znači, koncert Goce Tržan i Sara Jo. Nakon toga imamo Dane Pivskog jezera. Organizatori se nadaju velikom broju posjetilaca, te najavljuju i Dane Pivskog jezera, dodao je Delić. Tada imamo Dženala Lončarevića. Nakon Dženala Lončarevića prva nedelja, čini mi se, jula, će biti Hariš Džinović. Nakon njega u sklopu pjesničkih susreta na izvoru pive imamo Ivana Bosiljčića. Biće jako interesantno pjesničko veče i umjetničko, da kažem, u njegovoj izvedbi. Nakon toga imamo Party Bass, jednu manifestaciju koja već traje godinama i na njoj će da učestvuju legende i U grupa, znači jedna kombinacija rock'n'rolla i ovako jedne dobre kvalitetne muzike. Nakon njih je dan opštine, 4. august, tad je Bajaga. Bajagi ne trebamo da trošimo riječi, ako je interesantan moment da je on naš pivljanin, mislim da će morati ovako da se potrudi kao domaćin tu da bude baš još kvalitetniji nego što jeste. U okviru prošlogodišnje manifestacije Pivska priča 2023 u Plužinama se po prvi put organizovao North Outdoor Festival, u okviru kojeg se gostima iz svih zemalja iz okruženja promovišu outdoor aktivnosti poput slobodnog penjanja, biciklizma, kajakinga i ziplajna, a organizatori planiraju da manifestaciju ponove i ove godine. Delić je dodao da imaju za cilj da bogatim programom za sve generacije zainteresuju što veći broj stanovništva iz Crne Gore, ali i turiste koji posjećuju pivu. Turizam se je prosto iznikao kao jedna od šansi da opstanemo. I u tom dijelu ljudi su prepoznali svoju šansu i kroz taj turizam ostvaruju neku vrijednost. Evo, negdje se nadamo da to neće biti, da neće ostati samo jedina šansa, da ćemo ih nakar još nekolike naći i sa tim i sačuvati lokalno stanovništvo, a možda i povećati taj broj stanovnika. Slogan novogodišnje manifestacije je "Na skriveno te vodim mjesto", stih iz jedne od popularnih pjesama Momčila Bajagića Bajage, koji u okviru manifestacije nastupa 4. avgusta povodom Dana opštine. Kruna muzičkog dijela Pivske priče 2024. je nastup Ane Bekute, zakazan za petak 16. avgust.